Na osnovu odluke u finansiranju i sufinansiranju projekata organizacija civilnog društva, odnosno nevladinih i neprofitnih organizacija koje djeluju na području općine Velika Kladuša, općinski načelnik Edin Behrić u četvrtak 16. januara je sa 10 nevladinih i neprofitnih organizacija sa područja općine Velika Kladuša potpisao ugovore o sufinansiranju projekata. Potpisnici ugovora javili su se u propisanom roku na raspisani javni poziv za predaju prijedloga projekata u okviru granta udruženja iz budžeta općine Velika Kladuša, nakon čega je općinska komisija odlučila čiji projekti zadovoljavaju tražene uslove. Ukupna vrijednost potpisanih ugovora iznosi 25.000 konvertibilnih maraka. Danas je u prostorijama općine Velika Kladuša potpisan ugovor sa 10 nevladinih organizacija, to znači 10 projekata koji su odobreni. Ukupan fond sredstava za sve projekte je 25.000 konvertibilnih maraka. Radi se o različitim udruženjima koji predstavljaju različite populacije, odnosno različite potrebe građana općine Velika Kladuša. Nadam se da ćemo i u budućem periodu potpomagati ovaj sektor, da ćemo iznaći snage i kapaciteta, odnosno financijskih sredstava za realizaciju ovakvih i sličnih vidova projekata. Nakon potpisa ugovora sa nevladinim organizacijama, općinski načelnik potpisao sporazum o saradnji općine Velika Kladuša i Vijeća mladih općine Velika Kladuša, sa kojim se strane potpisnice obavezuju da kroz međusobno partnerstvo i saradnju promovišu i zagovaraju principe i vrijednosti koje jačaju učešće i uključivanje mladih ljudi u svim nivoima društvenog života, čime će se osigurati provođenje Zakona o mladim Federacije Bosne i Hercegovine, kao i drugih povelja i akta kao što je Evropska povelja o učešću mladih na lokalnom i regionalnom nivou. Demokratska organizacija mladih Velika Kladuša danas je potpisala ugovor o sufinansiranju projekta zajedno sa prvom osnovnom školom. Radi se o projektu uređenje podova i uvođenje centralnog grijanja za područnu školu Polje. Ovim putem ispred same organizacije, ali i uposlenika i uposlenica prve osnovne škole želimo se zahvaliti općini Velika Kladuša i općinskom načelniku koji su podržali ovaj naš projekat. Načelnik Behrić je izrazio zadovoljstvo potpisanim ugovorima, poželjevši sreću i uspješan rad udruženjima, kazavši da će općina Velika Kladuša i dalje u skladu sa mogućnostima pomagati rad nevladinog i civilnog sektora na području općine Velika Kladuša.